Nelegitimni Christian Schmidt ponovo prijeti da će preuzeti ulogu zakonodavca. Nakon što je najavio da će nametnuti izmjene izbornog zakona, obrušio se i na proslavu 9. januara, Dana Republike. Drznuo se da zaprijeti hapšenjem svima koji budu učestvovali u organizaciji i pripremi proslave. Od pravosudnih institucija i policije traži da preduzmu odgovarajuće korake protiv zvaničnika Srpske koji budu učestvovali u tome. Iz Srpske jednoglasna poruka, 9. januar se obilježavao i obilježavaće se dok je srpskog naroda i Republike Srpske. Kada god postoji načelna volja predstavnika triju naroda da o nečemu odlučuju, pojavi se nelegitimni Schmidt u ulozi zakonodavca. Ovaj put na tapetu je izborni zakon. Umjesto da prepusti koaliciji na nivou BiH da o tome odluči, Schmidt postavlja ultimatume i prijeti da će nametnuti izmjene. Ukoliko do toga dođe, Republika Srpska ima spreman odgovor. Mi ćemo donijeti naš zakon, republički zakon o izborima, i formirat ćemo našu izbornu komisiju i provest ćemo lokalni izbor. A u to ćemo ugraditi sve te elemente koje opozicija traži da bude u tom. To je stvar dogovora između vlasti i opozicije uvijek. Svi izborni zakoni se na svijetu mijenjaju isključivo ako postoji konsenzus vlasti i opozicije. Tu se Schmidt nije zaustavio. Smeta mu i 9. januar. A 9. januara 1992. godine odlukom Skupštine Srpskog naroda u BiH nastala je Republika Srpska legalnom voljom legitimno izabranih predstavnika Srpskog naroda. Gotovo 32 godine nakon toga nelegitimni visoki predstavnik želi da zabrani obilježavanje Dana Republike. Proslava 9. januara kao Dana Republike Srpske je jasan i direktan propust u provođenju konačnih i obavezujućih odluka Ustavnog suda BiH na organima za provođenje zakona, tužilaštvu BiH i policiji je da preduzmu odgovarajuće zakonom propisane naredne korake, posebno u slučajima koji se odnose na javne zvaničnike i državne službenike i njihovo učešće u pripremi ili organizaciji proslave 9. januara. Nelegitimni Schmidt predstavlja najveću prepreku na evropskom putu BiH, ali i uvođenju reda u državi koja je u totalnom neredu, poručila je srpski član predsjedništva Željka Cvijanović. Neko ko nije demokratski izabran, kaže Cvijanovićeva, pokušava silom da nameće zakone. Čula sam jutros da je Christian Schmidt isto tako prijetio za obilježavanje, ne znam, Dana Republike i tako da. Ljudi, da li je to normalno? Da mi uopšte imamo jednog pojedinca koji to radi što radi. Da li je to uopšte normalno? Nije normalno. Nije normalno. Niko nema pravo da osporava Dan Republike, poručio je ministar odbrane Nenad Nešić. Pita zbog čega postoje legalne institucije, ako će neko ko je nelegalan i nelegitiman određivati šta će se obilježavati, a šta ne. Gospodine Schmidt, 9. januara ću biti u Banja Luci i proslavit ću 9. januar na najbolji mogući način, bolje nego prije godina što smo proslavljali. Pozivam sve građane Republike Srpske, pa i Federacije BiH, da zajedno proslavimo Dan nastanka Republike Srpske, a taj dan je bio mir u BiH, naime radi se o 9. januaru 1992. kada nije bilo ratnih sukoba. Za razliku od nelegitimnog Schmidta, 9. januar kao Dan Republike je legalizovan u najvišem zakonodavnom tijelu Srpske i niko neće zabraniti njegovo obilježavanje, poručili su srpski parlamentarci. Mi smo svi slobodni građani u slobodnoj zemlji, suverenoj, i imamo pravo da izražavamo svoje emocije u smislu proslavljanja praznika, znači datuma prije ratnih dešavanja koje obilježio demokratsku volju srpskog naroda da se na demokratski način organizuje i brani svoja prava. Protiv nametanja odluka nelegitimnog Schmidta su i u Srpskoj demokratskoj stranci. Za Nijemca kažu da je uništio sve šanse za pozitivne pomake u BiH. Ako je mislio da smo mi u opoziciji, odnosno mogu govoriti u ime SDS-a, toliko alavi da ćemo prihvatiti šargarepu zvanu nametanje izbornog zakona, da bi on poslije dobio legitimitet i uvalio nam otrov zvani zakon o državnoj imovini i oteo Republici Srpskoj državnu imovinu, grdno se prevario. Što se tiče njegovih prijetnji oko proslave 9. januara, može ih okačiti mačku orijep. I to je najdirektniji pritisak na istražne organe i tužilaštvo. Protiv nametanja izmjena izbornog zakona je i Dragan Čović, lider HDZ BiH. A što se tiče pokušaja zabrane obilježavanja ustavnog praznika Dana Republike, kako to da nelegitimnom Schmidtu nije smetalo obilježavanje 25. novembra, neustavnog dana državnosti BiH?